3,5 godine od kada je ekipa Liste vijesti napadnuta na bulevaru Svetog Petra Cetinskog nakon što je pokušala da fotografiše nepropisno parkiran automobil prvog čovjeka Podgorice, slučaj je dobio epilog. Viši sud potvrdio je presudu osnovnog. Glavni urednik vijesti Mihajlo Jovović oslobođen je optužbe da je lakše povrijedio Dragana Radonjića, vozača gradonačelnika Podgorice Miomira Mugoše. Sin prvog čovjeka glavnog grada, Miljan Mugoša, osuđen je uslovno na 6 mjeseci zbog napada na ekipu vijesti i nanošenja teške povrede Jovoviću. Ova presuda meni govori da je i dokaz je da je veliki dio sistema u Crnoj Gori, posebno tužilaštvo i policija, truo. Jovovićev branilac ističe da je potvrđujući oslobađajuću presudu Viši sud prekinuo montirani proces protiv urednika vijesti. Porazno je da su u tome učestvovali pojedini doktori iz kliničkog centra, policajci, a sve rukovođeni tužilaštvom i svi opet u službi jednog čovjeka, političara i gradonačelnika. Cijeli postupak, kaže Jovović, upravo je dokaz da se protiv ljudi koji kritikuju negativne pojave u vlasti vodi hajka. Hajka se nastavlja na isti način na koji je državna tužiteljka izmišljala dokaze protiv mene uz pomoć policije i ostalih ljudi, ljekara, nekih. Na isti način na koji je znači, izmišljala dokaze protiv mene, skrivala dokaze protiv moćnika koji je protiv gradonačelnika i njegovog sina. U toj hajci učestvuju i mediji koje je ovaj slučaj očigledan sad uopšte nije interesovao za ove 3,5 godine. A zbog svega što su nadležni činili, odnosno nijesu, za Jovovića ovaj slučaj nije završen. Pošto ne očekuje da će vrhovna državna tužiteljka reagovati na njegovu prijavu već podnijetu sudu kojom je i sama obuhvaćena, a kojom Jovović ukazuje na skrivanje, odnosno izmišljanje dokaza protiv njega, urednik vijesti poručuje da će istrajati na zadovoljenju pravde. Moji advokati, moja kompanija i ja ćemo podnijeti niz privatnih tužbi, krivičnih prijava protiv svih koji su učestvovali u ovom slučaju direktno državnom tužilaštvu, pa ćemo onda da vidimo o čemu se radi. A da je cijeli postupak protiv Jovovića loša poruka društvu, poručuje i Rodić. Nesporno je da ovakvi postupci sveukupno pojedinaca iz javnih institucija i državnih organa ne doprinose povjerenju građana u te institucije i državne organe. Zbog napada na ekipu vijesti 5. avgusta 2009. gradonačelnik Miomir Mugoša ranije je prekršajno kažnjen sa 400 eura.